Od ranog jutra u Drvaru potjera za razbojnicima koji su opljačkali banku. U pucnjavi je ranjen policajac, a u potragu su uključeni helikopterski servis i specijalna antiteroristička jedinica MUP-a Srpske. Mještani Drvara jutro su probudili rafali. Kad su izašli da vide šta se događa, sve je već bilo gotovo. Čuli smo pucnjeve i to nas je probudilo. Ja sam automatski izašla na balkon, pogledala, tu je već bila ambulanta. Vidjeli smo da je policija tu već stigla, da je neki su ljudi se vraćali, kažu banka je opljačkana. Policija je odmah stigla i na mjestu događaja zatekla trojicu maskiranih razbojnika. Došlo je do razmjene vatre. U pucnjavi je teško ranjen jedan policajac, a razbojnici su se nakon toga udaljili u pravcu Oštrelja gdje su zapalili automobil. Policajcu je pomoć pružena u Drvarskom domu zdravlja, a potom u Livnu. Operisan je u Splitu. Nije životno ugrožen. Ja kao ljekar nalazim dvije rane, jednu ustranu ranu i jednu izlaznu ranu. Pacijent stabilan je zatim prevežen u opštu bolnicu u Livnu. Razbojnici su automobil korišten u pljački zapalili nedaleko od magistralnog puta Drvar-Bosanski Petrovac, te sa plijenom nestali u nepoznatom pravcu. Sve je angažovano što se može angažovati, znači od MUP-a kantona 10, MUP-a kantona 1, MUP-a Republike Srpske. Trenutno aktivnosti potrage su znači u toku. U potragu je uključen helikopterski servis i specijalna antiteroristička jedinica MUP-a Srpske. Od strane MUP-a uključena je jedinica za podršku Mrkonjić grad, kao i kriminalistička policija i saobraćajna policija stanice javne bezbednosti Mrkonjić grad, koji aktivno pretražuju teren, a tu je također i helikopter koji možda ima najbolji pregled stanja. Nije poznato da li ima ranjenih među pljačkašima, kao ni to koliko su novca odnijeli. Nakon ovoga Drvarčani strahuju, a načelnik opštine Goran Broćeta najavljuje zasjedanje lokalnog parlamenta o bezbjednosnoj situaciji, a od kantonalnog MUP-a traže pojačane mjere.